Ekonomska škola Pirot do sada je realizovala 4 Erasmus Plus projekta. U planu su i novi pod pokroviteljstvom Evropske unije. Za 3 su već podnete prijave. Aplicirali smo za akreditaciju pri Erasmusu. Kažu da su šanse velike da to dobijemo. To svake godine, koliko ja znam, dobije 5 škola u Srbiji, što podrazumeva da narednih 5 godina desetak profesora svake godine ide, na primjer, na Maltu ili već ne znam gde u Evropsku uniju. Predali smo preko programa Super škole, Super School. To je program koji finansira Evropska unija, gde se povezuju dve škole sa teritorije Zapadnog Balkana. I predali smo, to je neki projekat iz Brisela, Evropske unije, na temu demokratije, gde bi nekoliko naših učenika i profesora išlo u Brisel. Srednje škole do kraja decembra moraju da pripreme predlog plana upisa za narednu godinu. U ekonomskoj školi Pirot sprovode se sve zakonom predviđene procedure za izradu tog dokumenta i razmatraju se mogućnosti za uvođenje novog obrazovnog profila. Već imamo najavu stručnog aktiva ugostitelja, zahtev za uvođenje novog obrazovnog profila. To je ugostiteljsko-restoratorski tehničar, novi profil u Srbiji, gde sada postoji i hotelijerstvo i barbeni, i tako dalje. Znači, za novi profil mi smo gledali nastavni plan izuzetno interesantan. Do konačnog plana upisa sa definisanim obrazovnim profilima predstoje brojni koraci i dobijanje verifikacije Ministarstva prosvete. Učenici ove škole, posle pauze uzrokovane pandemijom koronavirusa, ponovo obavljaju stručnu praksu u preduzećima, osiguravajućim društvima i računovodstvenim agencijama, a u toj mreži imaju 28 socijalnih partnera.